Postrojavanjem svečanog voda policije Srpske, čiji je komandant predao raport predsjedniku Republike, a potom je vojni orkestar Ministarstva odbrane Srbije intonirao himne Republike Srpske Moja Republika i Srbije Bože Pravde, u Banja Luci je počelo obilježavanje Dana policije i 25. rođendana MUP-a Srpske. Istovremeno, ispred zgrade MUP-a otkriven je spomenik za 782 pripadnika MUP-a koji je osveštao njegovo preosveštenstvo vladika Banja Lučki Jefrem uz sasluženje više sveštenika eparhije Banja Lučke. Spomenik za 782 stradala pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova otkrila je ćerka Mile Lizdeka, prvog stradalog policajca 92. godine na Sarajevskim vracama. Na Svečanoj akademiji u Banskom dvoru koja je uslijedila čule su se pohvale da je policija Srpske jedan od najboljih bezbjednostnih agencija u regionu te da je ona garant bezbjednosti i opstanka Srpske. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je da je policija jedan od elemenata državnosti i da njeni pripadnici ni u najtežim trenucima nisu oklijevali da brani Srpsku i njen narod. Policija Republike Srpske služi na ponos građana, čuva našu slobodu, a mi znamo da slobode na ovim prostorima nema. Ako nema države, a policija je svakako jedan od segmenta te države. I zato treba i razumjeti zašto su htjeli prije deseta godina da policiju Republike Srpske ukinu, jer je ona jedan od najsnažnijih elemenata svake države, pa naravno i Republike Srpske. I drago mi je što smo uspjeli da se odupremo naporima da se ukine policija Republike Srpske i sada vidimo ovih godina, ovih mjeseci, ovih dana, vidimo koliko je to važno. Da se bezbjednost ne može unapređivati ukoliko nema adekvatnih struktura i zahvalnost svim onim pripadnicima, Ministarstva unutrašnjih poslova, onima koji su dali svoje živote da bismo danas imali Republiku Srpsku, dali svoj doprinos i naravno svim onim policajcima i pripadnicima MUP-a koji čitav niz godina, evo i više od dvije i po decenije pokazuju opredjeljenost da zajedno sa ostalim institucijama rade na jačanju Republike Srpske. Mi smo kao vlada, upravo znajući kolika je važnost bezbjednosti i očuvanja bezbjednosti, prethodnih nekoliko godina imali značajna ulaganja i nastavit ćemo u narednom periodu da ulažemo u ovu oblast, znajući da od toga zavisi stabilnost Republike Srpske. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač istakao je da je bezbjednost građana, ustavnog poretka, borba protiv kriminala i korupcije nešto čime se policija Srpske može pohvaliti i u tom smislu evidentan je napredak iz godine u godinu. Lukač je posebno istakao da ne smiju biti zaboravljeni svi policajci koji su dali svoje živote za Republiku Srpsku. 782 imena naših junaka su upisana na tom spomeniku i danas smo posebno ponosni što smo na taj način pokušali da im se odužimo, ali svakako ne možemo nikada im se odužimo za ono što su oni uradili, ali ćemo svake godine na ovaj dan da obilježavamo i da ih pominjemo, da im zapalimo svijeće, položimo svijeće, da pričamo o njima i njihovim djelima koji su radili za Republiku Srpsku. Ivana Lizdek, ćerka Mileta Lizdeka, policajca koji je poginuo u aprilu 92. godine na vracama u Sarajevu, a koja danas radi u MUP-u, zahvala na podršci koju njena porodica dobija. Ja da se zahvalim svoje porodice kao član prvog poginulog borca, pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Bila mi je čast, veoma sam zahvalna kao i ministru i predsjedniku na podršci. Na Dan policije najbolji pripadnici MUP-a odlikovani su zlatnim i srebrnim značkama.